profesore, priča o tome da nema dece pada u vodu kada se dođe ovdje. Nema ljudi koji žele da ih okupe. Ovo što ste vi uradili je u stvari jedna velika pobjeda i poruka klubovima, a ja bih rekao konkretno i Radničkom, da vidim Rajeta Manića ovdje i još neke ekipe, da dece ima, ali treba raditi sa njima i treba ih okupljati. Projekat Mini Maxi Ligi već 11. sezonu za redom održava se u Pirotu. Igraju ekipe iz Pirotskog okruga, iz Pirota, Dimitrovara, Babušnice i Bele Palanke. Kao što ste rekli, uprkos različitim demografskim statističkim pokazateljima, uvijek interesovanje za fudbal postoji. To je najveća igra na svijetu i djeca uvijek mogu da se okupe. Naravno, vrlo je važan rad sa djecom, posebno u ovim uzrastima od 7 do 12 godina, i Mini Maxi Liga upravo insistira na kvalitetu rada sa tom djecom, na pre svega na bezbjednosti. Sam moto Mini Maxi Liga upravo igre fudbal budu srećan. Želja naša je upravo da djeca kroz igranje fudbala zavole sport i da zaista budu srećni da uživaju u fudbalu. Ove godine veliko hvala svim fudbalskim klubovima i školama fudbala koje su to prepoznali i uzele učešće od samog početka i pokazali jednu ozbiljnost. Evo danas imat ćemo prilike da preko 100 djece se okupe u Banom hali, da igraju fudbal, da se druže, da sa njima zajedno budu i roditelji i treneri. To je čitav jedan pokret koji je upravo sa namjerom i ciljem da filmiše fudbal i da djeca zaista u jednom divnom ambijentu igraju fudbal i da se druže. Upravo to, koliko djece, dva puta više roditelji, i to je pobjeda. Na ovakav način ćete i roditelje privući da razmišljaju o tome da je sport važan, da je fudbal važan i da djecu treba spašavati ovdje. Vi ste pedagog. Mini Maxi Liga je upravo i prepoznata i od UEFA kao jedan od najboljih projekata u bazičnom fudbalu u Evropi, a Fudbalski savez Srbije daje maksimalnu podršku ovom programu. To je deo programa bazičnog fudbala Fudbalskog saveza Srbije. Mnoga djeca iz ovog projekta postaju kasnije ozbiljni fudbaleri. Mi smo posebno ponosni na mlađu selekciju Fudbalskog saveza Srbije koji su prvaci Evrope i sve to upravo prvi fudbalski korak koji su napravili na terenima Mini Maxi Liga. Roditelji su vrlo važan deo Mini Maxi Liga upravo iz razloga da i oni moraju da se edukuju, da svoju decu zaštite od mnogih izazova sa kojima se suočavaju, a s druge strane odgovornosti nas i pedagoga i trenera i Fudbalskog saveza i svih nas odraslih, rekao bih, je upravo to da u ovim vremenima koji su puno izazova djecu sklonimo od toga i da im damo jedan ambijent gdje ćemo zaista da se zdravo i sportski razvijaju. Sve se ovo događa pod kapom, da tako kažem, Fudbalskog saveza Srbije. Ovdje je tehnički organizator ili neko ko sve ovo organizuje, Gradski fudbalski savez, sportski centar naravno logistički pomaže, tu je grad. Dakle, eto primjera, kada hoćemo, a možemo da budemo zajedno, onda možemo mnogo toga. Vrlo je važna sinergija svih nas koji se bavimo djecom na različitim načinima, da li u sistemu školstva, obrazovanja, u predškolskom vaspitanju, obrazovanju, da li kroz sportske klubove, fudbalske klubove. Vrlo je važna uloga trenera. Prvi trener djetetu je jedan od najznačajnijih pedagoga u njegovom daljem i odrastanju kao čovjeka. Ali svako od nas pamti prvog trenera. Upravo tako. E sad, ovo je revijalni deo. Kasnije će se igrati za golove, tako kažem. Ovo je sad samo da se deca radaju. Upravo je projekat Mini Maxi Ligi tako i osmišljen. Prvi deo je festivalski, revijalni, gdje djeca igraju, uživaju u fudbalu, gdje se rezultati ne pišu, ne objavljuju, ne računaju. I jedan dan se samo organizuje završni turnir. Ove godine Bela Palanka bit će domaćin završnog turnira za Mini Maxi Ligu Pirot i u tom danu se igra na rezultat. Najbolji sa završnog turnira za prvaka grada Pirota, odnosno Pirotskog okruga, učestvovat će na revijalnim završnicama, odnosno na završnicama regiona Istočne Srbije i završnicama za prvaka Srbije. Ovog subotnjeg prepodneva ovo je najlepše mjesto u Pirotu. Ovo ste lepo rekli, dakle ja sam posebno ponosan kada krene Mini Maxi Liga, okupi se puno djece, puno roditelja, jedna pozitivna energija krene odavde iz Banom Hali, iz ovog dela Pirota, i vjerujte mi, zaista srce mi je puno kada, pošto obilazim kao regionalni koordinator sve Mini Maxi Lige od Kladova do Preševa, nema lepšeg, dakle vikenda, subota i nedjelja da se provede u prostorima gdje su djece, roditelji, gdje se igra fudbal. Čestitam na svemu ovom. Hvala puno i vama, hoću da kažem i da su mediji jako važan deo, da njih nikako ne smijemo da zaboravimo, jer mediji, bez medija ne možemo da pošaljemo na poruku u javnosti koliko je važno sve što radimo i mediji da pođemo i da je važno da budemo maksimum. Ja se nadam da će drugi mediji doći. Čuli ste prvi gol, kakva je radost. Dakle, Radnički ne treba da brine, govorimo o Radničkom. Evo deca, ali neka samo dođu i neka ih okupe i neka im naprave tehničke uslove da se bave fudbalom, i onda je to velika pobjeda.
Ulazak klub Radnički, vjerujem da će da prepozna ovo i da ulaže u svoje trenere. Oni moraju da se dobro edukuju, da budu dobro plaćeni naravno za taj rad i da mnogo više vremena i ljubavi pokažu dakle prema toj deci, kao što sam na kraju krajeva i ja svoje prve fudbalske korake napravio i svi pamte Čika Ferada, Askovića i do dana današnjeg smo već zahvalni svi iz te generacije koja je on odškolovao i s kojih su mnogi postali vrlo ozbiljni fudbaleri. Upravo to je cilj Mini Maxi Lige, da deca postanu dobri ljudi.